U vremenu kada je finansijska kriza u našoj zemlji dostigla svoj vrhunac, kada svakodnevno imamo priliku da putem medija saznajemo o novim štrajkovima, o sve većem broju zatvorenih kompanija, kao i o tome da državna i privatna preduzeća nemaju novca da isplate lične dohotke zaposlenima, vijest o boravku slavnog holivudskog para dobro je došla da se građanima skrene pažnja sa finansijske situacije u zemlji. Gotovo svi mediji iz okruženja su prenijeli vijest o poseti Angeline Jolie i Brad Pitta, koji su za mjesto svog dvodnevnog boravka odabrali elitni bečićki hotel Splendid. U pomenuti hotel pristigli su u ponedeljak popodne bez ličnog obezbiđenja i, kako nam je rekla PR Splendida Jelena Pavićević, njihov dolazak je bio potpuno nenajavljen. Kao i uvijek, kada neka zvijezda sa holivudske liste boravi u našoj zemlji, što je postalo učestalo u posljednjih nekoliko godina, i ovog puta su novinarske ekipe imale najviše posla, jer trebalo je snimiti holivudski par, a ne preći zidine visine nekoliko metara, jer je ulazak novinarskim ekipama bio zabranjen. Međutim, pravila postoje da bi se kršila, pa je slična situacija bila i u ovom slučaju, jer samo su dvije podgoričke medijske kuće imale pravo na snimanje. Interesantno je da je zahtjev za snimanje upućen od strane javnog servisa televizije Budva odbijen uz objašnjenje da hotel garantuje privatnost para Jolie Pitt. Bez namjere da jednu drugu televiziju, da kažem, stavimo u drugi plan, jer kompanija Montenegro Star zaista sarađuje odlično sa svim medijima i televizija Budva je neko koja je nama, da kažem, prva televizija ovdje, jer smo u istom gradu, jer vi zaista pratite naš rad i uopšte, jeli, turizam je ipak prevashodno nešto što je pratila televizija Budva. Tako da ja vam se ovom prilikom u određenom smislu i izvinjavam što mi nismo mogli svim televizijskim kućama da to omogućimo. Podsjećanje radi, ovo nije prvi boravak Brad Pitta u Crnoj Gori. Naime, holivudski glumac je svoj filmski debi imao upravo u našoj zemlji prije 23 godine u ostvarenju Božidara Nikolića pod nazivom Tamna strana ulice, u kojem je Pitt glumio sina glumice Milene Dravić. Iako nije potvrđeno da je Brad Pitt imao priliku da svojoj ljepšoj polovini pokaže Sveti Stefan, mjesto koje je na njega ostavilo najjači utisak prilikom boravka prije više od dvije decenije, ostaje nam da vjerujemo da će naredni put kada dođe u Crnu Goru moći da obiđe sva mjesta za koja ga vežu lijepe uspomene. Kuće biti, jebate.